Nastavit ćemo brigu o mladim ljudima, otvaranjem kancelarije, čiji će osnovni zadatak biti stručno savršavanje i uključivanje mladih u društvene tokove. Dodatno ulaganje u infrastrukturu naših Tuzi i projekti koji će animirati kulturni život nose poruku građanskog mira i zajedništva. Demokratska partija socijalista na svom uspješnom putu evropskih integracija ubrzano radi na unapređenju kvaliteta života svih građana naše opštine. Pobjeđuju Tuzi zato što imamo spremne nove projekte za ukupni boljitak kvaliteta života svih građana, za ekonomski i kulturni napredak naših ponosnih Tuzi. Tuzi pobjeđuju. Demokratska partija socijalista Crne Gore. Milo Đukanović. Zaokruži 1.